Možete li nam reći nešto o istoriji duhovne muzike u Srbiji? Razvoj duhovne muzike u Srbiji vezan je sa prosvetiteljskim radom Svete braće Ćirila i Metodija, koji su u 9. veku došli među Slovene da šire hrišćanstvo i ujedno da pomognu u formiranju pisma i književnog jezika starih Slovena. Tako da su i u tom periodu 9. veka i Srbi primili hrišćanstvo, a sa hrišćanstvom je ujedno prenesena i muzička tradicija. Reč je o pojačkoj tradiciji Vizantije. Bogoslužbene knjige su prevođene sa starogrčkog na staroslovenski jezik i istovremeno je i ta muzička tradicija koja je postojala u Vizantiji prilagođena novim slovenskim potrebama.